Uvaženi gledaoci, pratite Top A Plus. Moje ime je Jelena Manojlović, a ovo su najvažnije vesti dana. Za Dodika srpski svet fenomenalna ideja. Dostavio Mandiću predlog sporazuma o specijalnim vezama. Evropski komesar za proširenje Oliver Varhelji poručio danas u Podgorici da je Crna Gora najnaprednija zemlja kandidat u pristupnim pregovorima. U centru Bara jutros je ubijen Edmond Mustafa. Za ubistvo osumnjičen Dino Ibrahimović. Promjenjivo oblačno, tokom dana uglavnom suvo. Milorad Dodik, predsjednik bosansko-hercegovačkog entiteta Republika Srpska, kazao je da je predsjedniku Skupštine Crne Gore i lideru Nove srpske demokratije Andriji Mandiću dostavio predlog sporazuma o specijalnim vezama. Šef parlamenta rekao je da će otvoriti dijalog sa predstavnicima vlasti i opozicijom o tom pitanju. Dodik je na zajedničkoj preskonferenciji nakon sastanka sa Mandićem u Skupštini rekao da Republika Srpska kroz Dejtonski sporazum ima pravo na specijalne odnose sa susjedima i da zato žele da uspostave sporazum sa Crnom Gorom. Evo, gospodin Dodik kaže da je on to nudio bivše rukovodstvo, ali da su oni to odbacili. Metodološki pristup je jednostavan. Ja ću sa koalicionim partnerima iz parlamentarne većine, a svakako ću otvoriti dijalog i sa opozicijom u Crnoj Gori, da im predočim ovo što je predloženo tim sporazumom, a tim sporazumom se pominje Bosna i Hercegovina kao država, Republika Srpska kao entitet koja koristi mogućnost predviđenu Dejtonskim sporazumom da gradi specijalne odnose sa svojim susjedima. Republika Srpska iskazuje želju da gradi specijalne odnose sa Crnom Gorom. Crna Gora ima potrebu da ima dobre odnose sa Republikom Srpskom, bratske, najbolje što se tiče srpskog naroda iz Crne Gore, ali ne mislim da je to na štetu nijednog drugog građanina iz bilo koje nacionalne zajednice da dolaze. Projekat srpskog svijeta je smatra fenomenalna ideja, kazao je Dodik. Dodik je kazao da niko ne bi trebalo da ima nešto protiv toga da se Srbi organizuju, izražavaju, prave škole i idu u crkvu. On je istakao da te stvari nikog ne bi trebalo da vrijeđaju. Fenomenalna ideja koju ne treba niko da ima protiv ništa. Dakle, srpski svijet podrazumijeva da tamo gdje ljudi koji pripadaju srpskom narodu slobodno promovišu svoja ustavna prava u dotičnoj zemlji, da mogu da se politički okupljaju, izražavaju, da organizuju svoje kulturne institucije, da mogu da prave svoje škole i vrtiće, da imaju svoj obrazovni sistem kao svagdje u svijetu, i u Njemačkoj i u Kanadi, da vjeruju našoj Srpskoj pravoslavnoj crkvi, da poštuju svoju krsnu slavu. I to su vrijednosti koje ne bi trebalo nikoga da vrijeđaju. Dakle, u tom pogledu pozivam sve ljude da se srpske nacionalne pripadnosti, gdje god se nalaze, da se posvete elementima našeg nacionalnog identiteta. Taj identitet nije usmjeren protiv nikoga drugog. Ni protiv Crnogoraca, ni protiv Hrvata, ni protiv Eskima, ni Kineza, ni protiv koga. Dakle, to je svijet u kome mi imamo pravo da izražavamo svoja nacionalna prava i svoje nacionalne osobenosti kao jednako što to imaju i Francuzi, i Njemači, bilo ko drugi. Znam da postoji negativna konotacija toga, ali to ne znači da mi treba da odustanemo od toga. Ispred Skupštine Crne Gore organizovan je protest zbog dolaska predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika u Crnu Goru. Okupljeni građani izviždali su Dodika prilikom ulaska u Skupštinu Crne Gore, u kojoj ima sastanak sa predsjednikom parlamenta Andrijom Mandićem. Dodik je na zvižduke odgovorio sa podignuta 3 prsta. Građani su nosili transparent sa natpisom Patriotski pokret otpora Lovćinske straže 1990. Soko Sivija, ne kukavica, Crnogoraca, ne posrbica.
Predsjedništvo Demokratske partije socijalista razmatraće danas inicijativu za smjenu predsjednika Skupštine Crne Gore Andrije Mandića. Sjednici predsjedništva DPS-a zakazana je za danas u 17 časova. Podsjetimo da je DPS polovinom januara najavio da će podnijeti inicijativu za smjenu Mandića, čim procjene da postoji šansa za njenu realizaciju. Predsjednik države Jako Milatović primio je evropskog komesara za susjedstvo i proširenje Olivera Varheljija, koji boravi u zvaničnoj posjeti našoj zemlji. Sa sastanka je poručeno da Crna Gora mora iskoristiti veliku priliku i povoljan moment da ubrza svoj evropski put, te da je pridruživanje naše zemlje način da se oživi proces proširenja Evropske unije. Milatović je, kako je saopšteno, ponovio da je punopravno članstvo u Evropsku uniju prioritetni vanjsko-politički cilj Crne Gore, čemu je, tvrdi, u potpunosti posvećen njegov petogodišnji mandat. Od izuzetne je važnosti da se u Skupštini Crne Gore u najkraćem roku usvoji 9 zakona koji su ključni za proces evropskih integracija. To je kazao predsjednik Skupštine Andrija Mandić na današnjem sastanku sa evropskim komesarom za susjedstvo i proširenje Oliverom Varheljijem, saopšteno je iz Mandićevog kabineta. Varhelji se, kako se navodi, istakao da je Skupština Crne Gore na čelu sa njim u roku ispunila sve ono o čemu su razgovarali u Budimpešti, što je riječima bila rijetkost kada su u pitanju druge političke strukture koje su nekada činile vlast u Crnoj Gori. Nakon sastanka sa potpredsjednikom vlade Aleksom Bečićem, evropski komesar za proširenje Oliver Varhelji izjavio je da je zadovoljan jer je u Podgorici imao priliku da čuje kako rad na pregovaračkim poglavljima 23 i 24 napreduje veoma dobro. Varhelji je dodao da je Crna Gora najnaprednija zemlja kandidat u pristupnim pregovorima. Poručio je i da je njegov cilj da Crnu Goru pokrenemo na sljedeći nivo, te da su svi spremni da zatvore privremena mjerila. Predsjednik vlade Crne Gore Milojko Spajić zahvalio se komesaru za proširenje Oliveru Varheljiju na podršci evropskom putu Crne Gore, dodavši da će uz ovo ohrabrenje nastaviti snažnije da rade na agendi Evropske unije. Premijer Crne Gore se oglasio nakon što je Varhelji na društvenoj mreži X saopštio da je u Crnu Goru došao sa jasnom porukom, poručivši da su svi spremni na zatvaranje privremenih mjerila. Nekadašnji pripadnik škaljarskog klana Edmond Mustafa ubijen je jutros u Baru. Zbog sumnje da ga je likvidirao, uhapšen je škaljarac Baranin Dino Ibrahimović. Tužiteljka Irena Burić je potvrdila da je uhapšen D.I. koji se sumnjiči za ubistvo i nedozvoljeno držanje oružja i eksplozivnih materija. Priveden je i saslušan u Višem tužilaštvu u Podgorici. Sumnjiči se da je direktni izvršilac ubistva, a pronađeno je i oružje. Državni tužilac upućen na rad u specijalnom državnom tužilaštvu Vukas Radonjić danas je u postupku koji se vodi protiv bivše predsjednice Vrhovnog suda Vesne Medenice i suspendovane sutkinje Privrednog suda Milice Vlahović Milosavljević tražio izuzeće postupajuće sutkinje Višeg suda u Podgorici Nade Rabrenović jer smatra da je pristrasna. Naime, njegov zahtjev je uslijedio nakon predloga odbrane da se i ovaj glavni pretres odloži i reakcije sutkinje Rabrenović, koja je, kako je kazao tužilac, odmah uzela rokovnik da zakaže novi pretres, a nije mu dala da iznese svoj stav. Komisije za premještaj učenika danas će održati sastanak i donijeti odluku o premještanju đaka 9. razreda osnovne škole Savo Pejanović nakon juče objavljenog snimka incidenta iz te škole. Podsjetimo, juče je objavljen snimak iz osnovne škole Savo Pejanović na kojem se vidi obračun učenika 9. razreda i nastavnika. Nezvanično na snimku se ne vidi rasprava i dio kada je učenik nastavnika oborio na pod. Potom je nastavnik želio učenika da izvede iz učionice, pri čemu je došlo do ovog incidenta. Najnoviji slučaj nasilja nad nastavnicima u školi Savo Pejanović sve nas dodatno brine. Inertnost službenika Ministarstva prosvjete, nauke i inovacija u ovom slučaju zabrinjava, poručio je predsjednik sindikata prosvjete Radomir Božović.
On je reagovao nakon što je juče objavljen video snimak iz učionice te škole, a na kojem se vidi obračun učenika 9. razreda i nastavnika. Predsjednik Vojnog sindikata Srbije Novica Antić i više članova i funkcionera tog sindikata jutro su privedeni. Advokat sindikata Siniša Lunić ocenio je da je akcija protiv lidera tog sindikata u suštini politička. Brat Novice Antića kazao da je vjerovatno u pitanju pokušaj da se sprovedu nasilne smjene unutar sindikata kako bi ga preuzeli ljudi bliski vlasti i VBA i da je angažovan veći tim advokata. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg izjavio je da Vojni savez ne planira da šalje borbene trupe u Ukrajinu. Povodom izvještaja da pojedine zapadne zemlje možda razmišljaju o razmještaju vojnika u toj ratom razorenoj zemlji. On je podsjetio da saveznici iz alijanse pružaju podršku Ukrajini bez presedana, te da su to radili od 2014. godine i pojačali nakon onoga što je nazvao invazijom u punom obimu. Međutim, ne postoje planovi za borbene trupe NATO-a na terenu u Ukrajini. Promjenljivo oblačno tokom dana uglavnom suvo, a u noćnim satima ponegdje sa slabom kišom. Na sjeveru po kotlinama ponegdje moguća jutarnja magla. Vjetar uglavnom slab do umjeren, najčešće južnih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha od 1 do 11, najviša dnevna od 11 do 21 stepen. Uvaženi gledaoci, pratili ste Top A Plus, a vašoj pažnji večeras preporučujemo emisiju Klub A Plus sa početkom u 20 časova. Gosti emisije su profesor dr. Velimir Rakočević i Dragan Rosandić. Hvala na pažnji.